Novi direktor obavještajno-bezbjednosne agencije BiH bit će stručan i imat će legalnu diplomu, rekao je ministar Konaković nakon današnje sjednice Savjeta ministara na čijem dnevnom redu nije bila OBA, ali je napomenuo da je na kolegijumu Savjeta ministara postignut dogovor da se kreće u zakonito razrješenje direktora ove agencije, Osmana Mehmedagića. Zakonito razrješenje znači da se mora održati sastanak izvršno-obavještajnog odbora koji formira predsjedavajuća Krišto i danas smo se dogovorili da ga ona formira tokom dana ili sutra. Taj odbor zasjeda, mislim, u ponedjeljak, o terminu se još nismo dogovorili. Nećemo govoriti o imenima, jako je velik pritisak, to je jedna od najvažnijih institucija i sigurno pozicija u cijeloj Bosni i Hercegovini, ne samo u tom sigurnosnom sistemu. Ne želim ni da devalviram bilo čija imena, ni neka promovišem. Ljudi koji su bili ili koji jesu u opticaju, nisam vidio da ste došli do njihovih imena i pokušat ćemo to zaštiti do samog kraja, do same sjednice na kojoj ćete naravno biti obaviješteni o čovjeku koji treba da ima prije svega struku, da ima znanja, da ima hrabrost, da je moralan, etičan i da ima legalnu diplomu. Što se tiče pozicije direktora Uprave za indirektno oporezivanje BiH, lider SNSD-a Milorad Dodik kaže da je sa partnerima iz Federacije BiH usaglašena kadrovska politika u vezi sa institucijama na nivou BiH, te da bi ta pozicija trebala da pripadne Republici Srpskoj. Srbi nikad nije bio direktor u toj agenciji, a bili su muslimani, bio je Hrvat, tako da bi to trebalo po svemu onome što je karakter Bosne i Hercegovine da pripadne Republici Srpskoj, to imamo taj dogovor. Čak smo prihvatili da dio aranžmana koji je relaksirao njihovu poziciju naših partnera iz bošnjačkog naroda jeste to da prvobitno povučemo gospodina Šulića i da stavimo i da se saglasimo sa imenovanjem koji njima daje neku relaksiranu poziciju i da je to sve bio dio paketa. Ako je to promijenjeno, onda smo počeli da se varamo. Na današnjoj sjednici Savjeta ministara preobiman dnevni red. Puno procedura je završeno, a neke su ostale nedovršene jer nisu prihvaćeni prijedlozi bivše vlasti pa idu u ponovnu proceduru. Raniji saziv Savjeta ministara je okončao procedure, to je nas zateklo, mi smo danas odlučili da to riješimo i danas je postignuta apsolutno jedinstvo po pitanju imenovanja svih kadrova koji dolaze sa resora Ministarstva bezbjednosti. Inače, svi kadrovi koji su danas imenovani su imenovani jednoglasno. Budžet nije bio tema današnje sjednice, on je tema našeg načelnog dogovora. Formira se tek ovo fiskalno vijeće, treba da se kompletira. Naš je politički dogovor da to ide vrlo brzo. Nadamo se da ćemo od kolege Tegeltije čim prije dobiti okvir budžeta i budžeta. Vlade Republike Srpske i Federacije BiH preuzele su veliku odgovornost jer su samostalno poslale timove pomoći u Tursku koja je pogođena zemljotresom, rekao je Konaković i istakao da je danas na sjednici Savjet ministara informisan da Ministarstvo bezbjednosti nije dobilo zahtjev za reakciju ni od jednog nivoa vlasti, a da po zakonu o zaštiti i spasavanju postoji ozbiljna uloga Savjeta ministara koji je trebao koordinisati timove koji su otišli u Tursku kako bi pomogli u pronalaženju žrtava zemljotresa.